U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 227 pregleda, a ukupan broj prvih pregleda je 90. Uzorkovana je krv kod 137 pacijenata i sačinjene 123 RTG pluća. Takođe, urađena su 102 antigenska testa, od kojih je 40 pozitivno. Urađeno je 9 PCR testova i 3 brza testa. Dijagnostifikovana je bronhopneumonija kod 37 pacijenata. U COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 112 pacijenata, od tog broja 102 su pozitivne na koronavirus. Sa bronhopneumonijom su 104 pacijenta, na kiseoniku 56. Na bolničko lečenje primljeno je 6 od pacijenata, 16 je otpušteno. Trenutno je u COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje 48 slobodnih postelja. U Zavodu za javno zdravlje u Vranju u toku su konsultacije sa epidemiolozima i predstavnicima zdravstvenih ustanova u vezi sa predstojećom vakcinacijom protiv virusa COVID-19. Potvrđeno je Vranje News u Zdravstvenom centru Vranje. Portparolka Beba Kanački, pozivajući se na zvaničnu informaciju dobijenu iz Zavoda za javno zdravlje, rekla je za Vranje News da se prve vakcine očekuju početkom januara, a da će se distribucija obavljati preko Vranjskog zavoda. Imunizacija će se realizovati u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i preko domova zdravlja. Među zdravstvenim radnicima već prolaze spiskovi ko žele da primi Pfizerovu vakcinu i oni koji žele potpisuju saglasnost na to, rekla je Kanački za Vranje News. Tek treba da bude određeno kada će tačno početi imunizacija, za koje kategorije stanovništva i gde će tačno biti punktovi za vakcinaciju u zdravstvenom centru Vranje. Uputstvima za sprovođenje imunizacije usvojene na republičkom nivou predviđaju da vakcinacija ide u skladu sa operativnim planom i unapred kreiranim prioritetima. Propisano da je primaju osobe starije od 16 godina i to dve doze u razmaku od 21 dana. Na listi prioriteta, kako je za Vranje News rekao Slađan Stanković, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje, nalaze se štićenici u domovima za stare lica i sličnim ustanovama socijalne zaštite i zdravstveni radnici. Republički plan predviđa da potom vakcinu prime zaposlene u Vojsci Srbije, policiji, te osobe koje boluju od hroničnih bolesti i stariji od 65 godina. Gradski štab za vanredne situacije obaveštava građane da je stupila na snagu nova uredba o izmjeni dopune uredbe o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, kojom je propisano da će ugostiteljski objekti 31. decembra i 1. januara raditi do 18 sati, dok će prodavnice, trgovinski i drugi objekti i radnje raditi do 20 sati. Gradski štab za vanredne situacije podsjeća da je na teritoriji grada Vranje i dalje na snazi vanredna situacija i da se još uvijek primenjuju posebne mere zaštite stanovništva od zarazne bolesti, posebno one koje se odnose na zabranu organizovanja bilo kakvog vida svečanosti, kao i mera koja se odnose na prilagođavanje rada ugostiteljskih objekata, tako da za jednim stolom ne mogu sedeti više od dva lica, izuzev ako su u pitanju roditelji i maloletna deca ili lica koja žive u zajedničkom domaćinstvu, uz obavezni razmak od 2 metra između stolova. Odeljenje komunalne milicije, odeljenje za inspekcijske poslove gradske uprave u saradnji sa republičkim inspekcijama i policijskom upravom u Vranju strogo će kontrolisati propisane mere zaštite od virusne infekcije, posebno za vreme praznika. Također, obaveštavaju se građani da se postojeće mere produžavaju do 11. januara, osim za navedena dva dana, 31. decembar i 1. januar, tako da u periodu od 2. do 11. januara radno vreme objekata u kojima se obavlja delatnost u oblasti trgovine na malo, trgovinske i druge radnje i prodajna mesta, pružanje usluga u oblasti ugostiteljstva koje obuhvataju prodaju hrane i pića, restorani, kafići, barovi, klubovi, splavovi, pružanje usluga u zatvorenim ili otvorenim trgovinskim centrima i sličnim objektima u kojima se obavlja delatnost u oblasti trgovine na malo, tržni centri, pijace i slično, priređivanje posebnih i klasičnih igara na sreću, kladionice i igraonice, kao i u objektima u kojima se obavlja delatnost pružanja zanatskih i drugih usluga u neposrednom i dugotrajnom fizičkom kontaktu sa korisnikom usluge, kozmetički saloni, frizerski saloni, saloni lepote i u oblasti sporta koje podrazumeva istovremeno prisustvo više lica u istom prostoru ili dugotrajni i neposredni kontakt sa korisnikom usluge, fitness centri, teretane, vežbaonice i drugi objekti namenjeni za sport i rekreaciju, ograničava se tako da ti objekti mogu raditi svakog dana od 5 časova do 20 časova. Ograničenje se ne odnosi na radno vreme apoteka, trgovinskih i drugih radnji i prodajnih mesta na kojima se vrši prodaja prehrambenih proizvoda, ordinacije i laboratorije u kojima se pružaju medicinske i stomatološke usluge i veterinarskih ordinacija i laboratorija koje mogu da rade i subotom i nedeljom, pozorišta, bioskopa, muzeja, galerije i slično koje mogu da rade do 21 čas,
kao i subotom i nedeljom. Restorana i drugih prostora u kojima se pružaju usluge ishrane u kategorizovanim i nekategorizovanim smeštajnim objektima i u kategorizovanom privatnom smeštaju, u kojima se usluga može pružati samo licima koji imaju prijavljen boravak. U tim vrstama smeštaja i to najkasnije do 21 čas, kao i subotom i nedeljom. Fitness centara, teretana, vežbaonica, bazena i drugih objekata namijenjenih za sport i rekreaciju, kada se koriste u svrhu treninga i priprema za održavanje i održavanje isključivo registrovanih takmičenja u nadležnosti nadležnih nacionalnih sportskih saveza, koji mogu da rade i subotom i nedeljom. Gradski štab za vanredne situacije još jednom apeluje na sve građane, pravna lica i preduzetnike da ostanu veoma odgovorni i poštuju sve propisane mere zaštite u cilju sprečavanja i suzbijanja virusa COVID-19. Centar za društvene integracije CDI realizovao je akciju Niste sami, mi smo uz vas, sa ciljem pružanja podrške obolelima od koronavirusa u Vranju kao i zdravstvenim radnicima koji se svakodnevno bore za njihove živote. Aktivisti Centra za društvene integracije su u periodu od 1. novembra do 25. decembra 2020. godine prikupljali pomoć od građana koji su donirali sredstva za ličnu higijenu, dezinfekciona sredstva, alkohol, vlažne maramice, ubruse, toalet papir, higijenske maske, rukavice za jednokratnu upotrebu i ostali potrošni materijal koji se koristi u nezi obolelih od COVID-19. Vrednost prikupljene donacije iznosi 726.000 dinara. Uz pomoć volontera CDI-a napravljeni su paketići za obolele u kojima se pored ostalog nalaze poruke podrške, ohrabrenje i želje za brže ozdravljenje, koje su građani slali putem elektronske pošte i sandučića specijalno namenjenim za tu svrhu koji su bili postavljeni na 5 lokacija u gradu. Na ovaj način građani su dali podršku i iskazali saosećanje. Prikupljeno je 243 poruke, od kojih je 200 odštampano. Paketi pomoći su uručeni menadžmentu Zdravstvenog centra Vranje, koji je zadužen za podelu ove pomoći pacijentima obolelim od COVID-19. U okviru akcije odazvalo se 47 pojedinaca, kompanija, nevladinih organizacija, preduzetnika i drugih ustanova iz Vranja, Vranjske banje, Niša, Leskovca, Beograda, Surdulice, Novog Brda, Preševa, Svilajnca i Vršca, kojima se ovim putem iz CDI-a javno zahvaljuju na učešću. Projekat Niste sami, mi smo uz vas podržale Fondacija Ana i Vlade Divac, koja predvodi koaliciju za dobročinstvo u okviru konkursa Slavimo filantropiju, na čemu su im zahvalni jer su im time omogućili da budu deo većeg projekta koji promoviše filantropiju, navodi iz CDI-a. Projekat za unapređenje okvira za davanje finansira USAID, a realizuje koalicija za dobročinstvo koju predvodi Fondacija Ana i Vlade Divac. Koaliciju dodatno čine Trag Fondacija, Katalist, Smart Kolektiv, Srpski filantropski forum, Forum za odgovorno poslovanje i Privredna komora Srbije. Rad u opštoj bolnici Vranje će tokom novogodišnjih i božićnih praznika biti organizovan po sistemu dežurstava 24 časa dnevno, ali će u zdravstvenom centru Vranje raditi u skladu sa zakonom o državnim i drugim praznicima, saopštavaju iz ovih zdravstvenih ustanova. Za vreme praznika radit će samo dežurne službe u Domu zdravlja Vranje od 7 do 19 časova. Služba hitne medicinske pomoći radit će 24 časa. Covid ambulanta u ATD-u radit će za vreme praznika od 7 do 20 sati. Dečija Covid ambulanta radit će isto od 7 do 20 sati. Početkom 2021. godine očekuje se usvajanje nove strategije reforme javne uprave, koja će dati smernice za narednih 10 godina. Nacrt ovog dokumenta pripremilo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave kao glavni koordinator reforme u saradnji sa drugim državnim organima. Ministarka Marija Obradović u fokus svog rada stavlja završetak procesa reforme sistema plata, jačanje razvoja elektronske uprave, ali i osnaživanje gradova i opština u Srbiji. O tome kako vidi put ka javnoj upravi koja će biti efikasan i praktičan servis svih građana, pogledajte u intervju koji sledi. Ono što jeste posebno važno, to je budžet koji je planiran za 2021. godinu, jer nekako mi političari i ljudi na rukovodećim mestima uvek umemo lepo da govorimo, ali kažu da je politika zapravo ono za što odlučite da odvojite novac i da to finansirate. I u ovom trenutku to je bio snažan simbol Vlade Republike Srbije kada je za preko 50% uvećala budžet za ovu godinu ovog ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Više novca znači da ćemo moći da implementiramo projekte na lokalu, ali također ćemo jedan deo sredstava upotrebiti za jačanje kapaciteta
ljudi koji su zaposleni i u državnoj upravi i u lokalnim samoupravama. I tu bih spomenula i Nacionalnu akademiju za javnu upravu sa kojom mi odlično sarađujemo i koju smo snažna podrška. Nacionalna akademija zapravo pomaže kroz niz obuka da zaposleni državni službenici i funkcioneri mnogo bolje obavljaju svoj posao, da dobiju one alate i veštine koje su potrebne za njihov svakodnevni rad. Moram reći da za ovih mjesec i pol dana sam zaista među glavnim utiscima je da gradovi i opštine u Srbiji su izuzetno zainteresovani za jedinstveno upravno mjesto. Šta je to? To je zapravo centralizovana, da kažem, jedna prostorija u opštini gdje se nalazi nekoliko šaltera koji su vama na usluzi. Dakle, dođite na jedan šalter i tu završite sve što vam je neophodno. Dakle, jedinstveno upravno mjesto je pozicija gdje vi štedite vrijeme i novac, ne idete od šaltera do šaltera i to je modernija i efikasnija lokalna samouprava. Zato je jedinstveno upravno mjesto omiljeno među gradovima i opštinama i za sada imamo, do kraja godine to će biti 14 gradova i opština koje posjeduju jedinstveno upravno mjesto. I posljednji su Pirot i Kuršumlija, ali smo mi upravo potpisali ugovore sa Paraćinom, Topolom i Kosjerićem i oni će upravo uskoro dobiti jedinstveno upravno mjesto i olakšati život građanima. I naravno raspisali smo novi javni poziv, 40 miliona dinara za narednu godinu da opremimo neka nova jedinstvena upravna mjesta u Srbiji. Centralni registar stanovništva je trenutno u fazi provere i očekujemo da na proleće zaista radi u punom kapacitetu. U ovom trenutku mi smo pozvali stanovništvo, zapravo građane i građanke Srbije, da preko portala e-uprave provere svoje podatke. Moram vam reći da sam lično nezadovoljna i suviše komplikovanom procedurom, ali u ovom trenutku građani mogu otići na portal e-uprave i da započnu registraciju, ali je neophodno i da na šalterima Pošta Srbije i na šalterima Poreske administracije u našim opštinama zatraže određene parametre. Zapravo na tim šalterima će vas prijaviti na portal e-uprave. Dobro je da započnete tu priču, nije laka i jednostavna, posebno za starije stanovništvo ili koje nije posebno informatički pismeno u ovom periodu, a nadam se da nas je sve manje takvih. I sve online usluge, e-servisi, treba da postanu naša svakodnevica. U ovom periodu COVID-a mi smo značajno zabeležili porast ljudi koji žele da online završavaju sve svoje usluge i poreske i određene upravne postupke koje imaju. Želela bih da dodam još jednu vrlo važnu stvar kada spominjemo Centralni registar stanovništva. Prethodne nedelje je otvoren veliki data centar, to je zaista vrlo ozbiljna baza podataka u Srbiji i u ovom delu Evrope. Za sada ne postoji tako ozbiljan data centar kao što je napravljen u Kragujevcu. On je vrednosti 30 miliona evra, to je finansirano iz državnog budžeta. I to je veliki centar gdje se arhiviraju svi naši podaci, naših institucija u Srbiji, različitih kompanija i preduzeća. Ali ono što je važno, mi smo sada otvoreni i za komercijalne klijente. Izuzetno zahvalnost odugujem pre svega ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za sve vrste podrške koje smo dobili od Evropske unije. Ne samo da je to konkretna finansijska podrška kroz različite projekte, ono što je razmena znanja i iskustava među ekspertima, među državnim službenicima, među lokalnim samoupravama, to je od neprocjenjivog značaja. Svakako da mi kroz različite programe, kroz IPA projekte, kroz Twinning projekte, također je tu Sigma, zatim regionalna RESPA, regionalna škola za državnu upravu kojom mi predsjedavamo zapravo. Sve su to načini da nam pokaže Evropa da nas zaista žele u svom društvu i da žele da mi unapredimo svoje kapacitete i da javna uprava u Srbiji bude rame uz rame sa bilo kom evropskom.